U susret godišnjici Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, 21. godišnjici, red je da progovorimo i o sportskim uspjesima Brčkog distrikta. Najma boljih ambasadorica sporta u Brčkom od odbojkašica Bimal jedinstva, najuspješnijeg sportskog kluba distrikta. 13 puta su osvojile šampionsku titulu Bosne i Hercegovine, čime su dokazale da su apsolutne prvakinje. O radu kluba razgovaram sa Sašom Grekulovićem, sportskim direktorom ženskog odbojkaškog kluba Bimal jedinstvo. Gospodine Grekulović, dobro vam jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i sportski pozdrav i vama i svim gledalcima vaše televizije. Evo, ja sam kazala dakle da je nezaobilazna tema biti u Brčkom, a ne govoriti o ovom veoma uspješnom sportskom klubu. Trenutno ste prvi na tabeli, a igračice u dobroj mjeri čine i okosnicu reprezentacije. Ali možda ipak da moje prvo pitanje bude kako vi uspijevate održati taj kontinuitet i biti uvijek u vrhu? Pa dobro, već duži niz godina ženski odbojkaški klub Bimal jedinstvo radi, mogu da kažem, na profesionalnom nivou, zahvaljujući agilnoj upravi kluba i stručnom štabu koji veoma dobro radi i u prethodnom sazivu, a evo i sada u posljednjih 6 godina kada je novi šef stručnog štaba sa svojom ekipom u načelu kluba, odnosno ekipe, tako da i dobri rezultati prate i dobre uspjehe. Ženski odbojkaški klub u svojim selekcijama je na vrhu, odnosno osvaja šampionske titule i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Kažete mi, znamo da pojedine košarkašice iz određenih razloga odlaze iz kluba, ali vi ste nekako uvijek spremni, imate taj, da tako kažem, podmladak koji pripremate, tako da su one u svakom momentu spremne da zamijene one starije odbojkašice koji odlaze negdje dalje. Pa, politika kluba je da svoje bazu i svoj podmladak dovodi na takav nivo da mogu u svakom momentu da uskoče u seniorski sastav. Treneri vode računa o mlađim selekcijama, a uprava kluba vodi računa o onim talentima koji su u Brčkom i oko Brčkog, tako da kad završe osnovnu školu mogu da dođu u Brčko, da idu u srednju školu, da pohađaju jedan od fakulteta u Brčkom i da se bave onim što najviše vole u životu, a to je odbojka. Jeste da odbojkašice posle završene srednje škole ili fakulteta svoju karijeru nastavljaju u inostranstvu, ali, kažem, dobrim radom i dobrim selektiranjem igračica sa prostora Brčkog i cijele Bosne i Hercegovine mi nadomješćujemo taj problem, odnosno uvijek u mlađim kategorijama imamo one igračice koje mogu da nastave putem koje su seniorke započela, to je osvajanje šampionskih titula u Bosni i Hercegovini i titula pobjednika Kupa Bosne i Hercegovine. Ono što je tradicionalno i ono po čemu je Brčko u stvari prepoznativo je da već dugi niz godina ima dobru odbojku. Pa jeste, još pre ovog nesretnog rata u Bosni i Hercegovini Brčko je važilo za kolijevku odbojke. Mnogo reprezentativaca i u muškoj i ženskoj odbojici je Brčko iznjedrilo, tako da uprava kluba sadašnjeg ženskog odbojkaškog kluba Bimal jedinstvo se trudi da samo nastavi tu tradiciju i evo, uspijevamo već, kao što ste rekli, 13 godina smo uzastopni prvaci Bosne i Hercegovine. Nadam se da ćemo i ove godine odbraniti titulu šampiona Bosne i Hercegovine i titulu pobjednika Kupa Bosne i Hercegovine. To je u stvari plod ovog rada kluba i dobre selekcije košarkašica, kao što ste kazali. I ono što je najbitnije je da postoji ta sinergija unutar kluba, odnosno unutar tima. Je li tako? Pa jeste, moram sam da vas ispravim. Mi u klubu smo odbojkaški klub i odbojkašice učestvuju, ali zahvaljujući vladi Brčkog distrikta, zahvaljujući generalnom sponzoru Fabrici ulja Bimal iz Brčko i ostalim sponzorima uspijevamo da servisiramo sve potrebe kluba
koje imaju u toku jedne takmičarske sezone i evo, kažem, opstajemo i još uvijek smo na čelu svih takmičenja u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj, a dokle vidjet ćemo, pred nama je. Šta očekujete od ove sezone kada je evo prvenstvo u pitanju? Pa što se tiče ovogodišnjeg prvenstva, prvenstvo je, ligaški dio prvenstva je završen. Mi smo taj ligaški dio završili na prvom mjestu sa 9 bodova prednosti u odnosu na pratioce. Pred nama je vikend koji treba da se održi finale Kupa Bosne i Hercegovine. U nedjelju od 14.30 naš stari sportski rival, ženski odbojkaški klub Gacko iz Gacka je domaćin i očekujem da osvojimo tu 12. titulu pobjednika Kupa Bosne i Hercegovine, a u play-offu nadam se da nećemo imati propusta, da je stručni štab na čelu sa trenerom Pezerovićem tempirao formu da možemo i ove godine da osvojimo šampionsku titulu Bosne i Hercegovine. I evo na kažete. Obezbjedimo izlazak ove godine na i ove godine da obezbjedimo izlazak na evropsku scenu, jer prošle godine nismo igrali u Evropi zbog ove situacije sa pandemijom virusa korona. Nadamo se da će se to i desiti. I evo, za kraj našeg razgovora imam još jedno pitanje. Kakav je vaš stav generalno o poziciji odbojke u Bosni i Hercegovini? Pa sigurno da u Bosni i Hercegovini ima talentovanih odbojkašica, ima ozbiljnih klubova koji rade sa tim odbojkašicama, ali sigurno da je situacija u cijeloj državi takva kakva je, da nema dovoljno sponzora da prate taj rad odbojkaških klubova, nema takvih sredstava koje treba država da obezbijedi da bi se uslovi za treniranje i odigravanje utakmica poboljšali, odnosno podigli na veći nivo, ali se nadam u budućem vremenu da će i država i Odbojkaški savez Bosne i Hercegovine i Odbojkaški savez Republike Srpske učiniti mnogo više napora da bi se obezbijedili što bolji uslovi za takmičenje i učestvovanje ekipa i u prvenstvu Bosne i Hercegovine, a nadam se i u evropskim takmičenjima. Ja vam želim mnogo uspjeha. Prije svega želim vam pobjede tokom vikenda koje ste najavili, odnosno utakmice koje ste najavili da morate odigrati. I svaku sportsku sreću vam želim, naravno, da ženski odbojkaški klub Bimal Jedinstvo iz Brčkog i dalje bude u samom vrhu i da bude šampion Bosne i Hercegovine. Hvala vam za odvojeno vrijeme i hvala vam za uključenje Jutarnje. Vama i hvala na svim željama.